Pet projekata koji su odobreni, čiji su ugovori o realizaciji potpisani danas, izrađeni su u okviru projekta Jačanje lokalne demokratije. Vrijedni su ukupno 150.000 maraka. Partneri u ovom projektu bili su gradska administracija Bijeljine te UNDP, a financijer je Evropska unija iz sredstava instrumenata za predpristupnu pomoć. Nadam se da ćemo nastaviti ovakvu saradnju, odnosno da će i grad nastaviti raditi sa organizacijama civilnog društva, odnosno prepoznavati one organizacije koje zaista ispunjavaju one zahtjeve, odnosno potrebe građana, odnosno sve one akcione, planove i strateške ciljeve koji ovaj grad sebi zacrtao. Udruženja koja su dobila financijsku pomoć za svoje projekte su Ekoput, Porodični krug, Ubuntu, Otoharin i Omladinski savjet Bijeljine, a ova sredstva će im pomoći da ostvari svoje zacrtane ciljeve. Bavimo se osvješćivanjem lokalne zajednice za potrebe socijalno ugroženih ljudi, tačnije za potrebe ljudi starijih od 60 godina. Nama je plan da osnujemo jednu volontersku mrežu uz pomoć mladih ljudi koji će se potruditi da tako kažem, oplemene društveni život tih starijih osoba, jer prema nekim istraživanjima do sada rađenim oni nisu toliko nezadovoljni ni svojim materijalnim statusom, pa ni toliko zdravstvenim koliko im fali jedna lijepa riječ. Udruženje građana Otoharin će sredstva koristiti za projekat Kvalitetno obrazovanje, kvalitetan život i za ovaj projekat dobili su 42.320 maraka. Aktivnost će se provoditi u okviru našeg udruženja u dnevnom centru, također će biti određena podrška u školskom priboru, udžbenicima, rad sa roditeljima na radionicama pozitivnog roditeljstva. Nadamo se da ćemo na taj način pomoći roditeljima da se snađu u ovakvoj situaciji. Zaista je vrlo teško biti roditelj u današnje vrijeme. Regionalni resursni centar za organizaciju civilnog društva naziv je projekta Omladinskog savjeta i njime je odobreno 55.380 maraka. Naš projekat se svodi za izgradnju regionalnog resursnog centra za organizaciju civilnog društva rekonstrukcijom jednog, pa za nas sve značajnog objekta ekocentra u Amelijama, tako da imat ćemo priliku da u narednom periodu rekonstruišemo centar i napravimo regionalni trening centar za sve organizacije civilnog društva. Udruženje Ekoput je dobilo 20.000 maraka za projekat Aktiviraj se i volontiraj za zdravu životnu sredinu, a novac će biti utrošen za adaptaciju ekokampa u Bijeljini. Gdje smo planirali, znači, do okviru implementacije projekta uradimo nekoliko stvari. Prva stvar je da u mesnoj zajednici Veleno selo, koje je teško nastradalo za vreme poplava u maju mesecu 2014. godine, obnovimo, znači, dečije igralište uz podršku i saradnju meštana i stanovnika mesne zajednice Veleno selo. Drugi deo projekta nam se odnosi na jačanje kapaciteta ekološke patrole, gde planiramo, znači, da obučimo do 16 novih članova i volontera i aktivista ekološke patrole. Projekat Jačanje lokalne demokratije finansira se sa ukupno 2 miliona eura sa ciljem da se doprinese demokratskoj stabilizaciji, pomirenju i daljem razvoju Bosne i Hercegovine kroz podršku odabranim opštinama u uspostavljanju boljih odnosa lokalnih vlasti i civilnog društva.